Konferencija Enter održava se 25. i 26. aprila u zgradi zadužbine Ilije M. Kolarca, a otvorit će zanimljiva pitanja i teme. Organizatori konferencije kažu da Enter treba da postane mesto susreta, razmene znanja i iskustva, ali i mesto inspiracije i ohrabrenja i otvorenje za sve. U ovogodišnjem programu posetioci mogu da čuju programerku i profesorku Goldsmith Univerziteta o tome kako su sve popularnije igre koje u kombinaciji sa tehnologijom ljudsko telo čine ravnopravnim delom iskustva igranja igara. Milica Đurić-Novičić iz Novosadskog centra ITF-a objasnit će kako je od analize hoda na štiklama došlo do prvog bežičnog senzorskog sistema za analizu hoda u Evropi, a koji se danas koristi na klinikama širom sveta. Biće reči o novoj mobilnoj industrijskoj platformi koja bi trebalo da unapredi poslovanje različitih grana industrije, ali i kako VR, AR, AI i LOT utiču na budućnost mobile i web razvoja. Tu su i teme posvećene modernoj verifikaciji softvera, tehnologiji u službi obrazovanja, robotici, a od Google inženjerke može se saznati kako izgleda ceo proces apliciranja za posao u ovoj kompaniji, ali i šta je to na čemu trenutno radi. Sajam domaće hrane, vina i rakije ukus tradicije biće održan od 26. do 28. aprila u Subotici. Cilj sajma Ukusi tradicije je da okupi i predstavi proizvođače domaće hrane, vina i rakije iz celog regiona. Uz domaće izlagače iz Srbije, organizator očekuje goste iz Mađarske, Hrvatske i Makedonije. Devetnaesti sajam lova i ribolova Niš 2017. biće održano u hali Čajer od 26. do 30. aprila ove godine. Očekuje se između 40 i 50 izlagača iz cele Srbije, kao i oko 10.000 posetilaca iz okolnih gradova, ali i iz Bugarske i Makedonije. Na sajmu će biti izloženi noviteti za ovu godinu iz oblasti lova, ribolova i boravka u prirodi. Ono što je posebno interesantno, kažu organizatori, a to je da na sajmu prisutno više novih proizvođača pribora za ribolov i lov, a neki od njih svoju uspešnost pokazuju time što iz godine u godinu zakupljuju veći prostor. Do 29. aprila traju Grčki dani u Beogradu, manifestacija koja je otvorena 20. aprila gostovanjem Atinskog Benaki muzeja u Beogradskom etnografskom muzeju, a bit će zatvorena izložbom Sveta Gora po liku fotografskog pogleda, kojom će se centar Svete Gore Atonske predstaviti 29. aprila u kripti hrama Svetog Save na Vračaru. U okviru ove manifestacije publiku očekuju projekcije dokumentarnih filmova, koncerti, izložbe, predavanja modne revije, balet Grk Zorba u izvođenju Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada. Tokom grčkih dana u Beogradu u hotelima Excelsior, Hyatt, Inn i Metropol spremaće se grčka hrana. Dvanaesta Beogradska internacionalna nedelja arhitekture BINA 2017 biće održana od 27. aprila do 25. maja na više lokacija u gradu. Tema BINA 2017 su dvorišta ideja, jer će se posebna pažnja posvetiti temama koje su izuzetno važne za stanje struke, ali i društva i kulture u širem smislu, kroz procese participacije u kreiranju uspešnog održivog okruženja, javnih prostora grada i arhitekture u našim i međunarodnim okvirima. BINA manifestacija je započeta pre 12 godina sa namerom da afirmiše, promoviše i približi arhitekturu i izgrađenu sredinu u najširem smislu, što većem broju građana. Tokom realizacije velikog broja programa, publika je bila u prilici da se upozna sa dometima arhitekture kod nas i u svetu, vrednim objektima i celinama koje treba sačuvati i obnoviti, novim knjigama i drugim zanimljivim temama, kao i da bude u prilici da čuje živu reč autora i stupi u neposredan kontakt sa arhitektama. Medela, dečije Beogradsko proleće, bit će održano 27. aprila od 18 časova u sali Donka Špiček Dečijeg kulturnog centra Beograda. Ovogodišnje Medela dečije Beogradsko proleće predstavit će 11 potpuno novih pesama koje su putem konkursa ušle u selekciju festivala, čiji je urednik Leontina Vukomanović. Na tekstove poznatih domaćih tvoraca pesama za najmlađe, poput Ljubivoja Ršumovića, Slobodana Stanišića, Vladimira Andrića i drugih,
Muziku su komponovali Radoslav Grajić, Sergej Četković, Vladimir Grajić, Kristina Kovač, Vojkan Borisavljević, Rade Radivojević i drugi. Nove naslove na ovom muzičkom spektaklu predstavljaju Sergej Četković, Branko Milićević-Kockica, Jelena Tomašević-Bostičić, Andrija Milošević, Svetislav Bule-Goncić, Minja Subota, Bojana Stamenov, Nevena Božović, Slaven Došlo, Ivan Zekić, Marko Marković i hor Dečije kulturnog centra Beograda sa dirigentom Nevenom Ivanović. Cilj ove manifestacije je stvaranje novih pesama i usmeravanje dece i njihovih roditelja na pažljivo odabrane tekstualne sadržaje koji nose edukativne poruke.